Dakle, mislim da bi to bilo to. Evo, ulaze mladenci. Molim vas jedan veliki pljesak za naše mladence. I gospodina Mihajla Erbeca, zvanog i znanog Miškeca, Bogeca s ustom harmonikom. Molim vas još jedan veliki aplauz. Na početku ovog svečanog čina osobita mi je čast pozdraviti naravno mladence, kume, kumove i sve vaše uzvanike, roditelje, prijatelje i sve one koji su došli ovdje da zajedno s nama podijele ostvarivanje čina sklapanja braka. I od današnjeg dana, početkom 90-ih, ozakonit će svoju vezu i postaće muž i žena, gospođica, još malo pa gospođa, sestre Prolaz Baković i Bogec, gospodin Mihajl Erbec, znani i zvani Miškec, u nazočnosti svojih kuma i kumova iz početka 90-ih godina. Kao što svi ovdje znamo, brak je sinonim za životnu zajednicu žene i muškarca i od najveće važnosti za obitelj. Brak je vrhunac ljubavi, a najbolje čovjekovo vrijeme je vrijeme koje čovjek provede voljeći. Zato danas, sada kada smo se svi zajedno našli, na današnji dan, početkom 90-ih godina, nek bude sretan početak lijepog, dugog zajedničkog života. Budući da sam na temelju vaših isprava i vaših izjava zajedno sa vama utvrdio da nema zakonskih prepreka za sklapanje vašeg braka, sada bih molio gospođicu sestre Prolaz Baković i gospodina znanog zvanog Miškeca da priđu malo bliže. Izvolite. Hvala. A ostale molim da ustanu. Dopustite da vas pitam i molim vas za odgovor. Pristajete li vi, gospođice sestre Prolaz Baković, na sklapanje braka sa gospodinom znanim zvanim Miškicom? Da! A vi, gospodine znani zvani Miškec, na sklapanje braka sa gospođicom sestre Prolaz Baković? Da! Dragi mladenci, sad već gospođo sestre Prolaz Miškec i gospodine zvani i znani Miškec, zajedno sanjajte ono što želite sanjati. Idite kamo želite ići, ali budite ono što jeste, jer samo je jedan život i učinite sve da vam brak bude sretan. Neka vas ne vodi težnja za bogatstvom, jer ono može nestati. Ne težite samo ljepoti, jer je ljepota prolazna, ali učvršćujte svoju vezu, proširujte njezine granice, učite se toleranciji i popuštanju. Svakoga dana nađite vremena za razgovor, kako nikada ne biste postali jedni stranci. Svoje obveze rasporedite tako da zajednički život bude ljepši i lakši. Budite odmjereni u željama, ali jaki i uporni u njihovu ostvarivanju. A ljubav i sklad neka krase vaš brak. Neka ovaj dan bude lijep početak dugog i sretnog zajedničkog života. I sada ja u svoje osobno ime, ja vam želim da vam brak bude poput matematike. Da zbrajate poljubce, da oduzimate udarce, da množite toplinu i dijelite sreću. A sada bih vas molio da s nama podijelite prvi bračni poljubac. Nakon 18 godina sreće i zadovoljstva, 8.9.2009. godine, ipak su trzanice ispivane i saznalo se za 2 odbijena prijedloga promjene prezimena, te je 3. prijedlog prihvaćen. I Miškecove vraćaju prezime na djevojačko Baković, također u nazočnosti nekih novih kuma i kumova iz 2009. godine. Kraj.
ogledalce moje, najljepši na svijetu tvoje. Ogledalce moje, najprije ću očistiti prljavog stakalca tvoje. Ja sam lijepa. Ja sam pametna. Ogledalce moje. Sada mi reci, na svijetu najljepši, ko je? I najljepši. Gdje si priče moje? Mi je perne. Ogledalce moje, najljepši